Njegova svetost, patrijarh srpski gospodin Irinej, služio je svetu arhijeresku liturgiju u hramu Vaznesenja gospodnjeg, gde je obeležena i hramovna slava.
U svojoj besedi patrijarh Irinej je čestitao slavu svim građanima Beograda, istakavši da danas slavimo jedan od najvećih praznika naše vere. Neka je blagoslovljeno sabranje naše, koje su danas na ovaj veliki dan se sabrali, da zajednički proslavimo Gospoda svoga i da se zajednički pomolimo Gospodu svome. Onome Gospodu koji je rekao, gde su dva ili tri sabrana u ime moje, ovde sam ja. A danas sam Bogu hvala sabrani ovde u velikom broju da proslavimo današnji događaj, današnji praznik, da se setimo onoga koji je radi nas i našeg spasenja došao k nama i koji je opet radi nas i našeg dobra otišao tamo gde nas, sve nas poziva da budemo učasnici slave i blagodati njegove. Danas, braćo i sestre, slavimo jedan od najvećih praznika u našoj veri i našoj crkvi. Praznik kada je Gospod posle 3,5 godine svoje daratnosti ovde na zemlji, pošto je sabrao svoje svete učenike, prosvetio narod grada Jerusalima i šire, i kada je obavio svoju božansku dužnost, otišao je tamo odakle je i došao. To je veliki događaj. Za ovaj događaj, za ovaj praznik, Gospod je Hristos pripremao svoje učenike. A posebno posle svoga vaskrsenja, kada im se javio ne samo svojim učenicima, nego mnogobrojnim narodu toga vremena, mnogi su ga vidjeli živi, živog, vaskrsnog, pobeditelja smrti i pakla. I za to vreme Gospod ih je poučavao, ustrojavao svoju svetu crkvu, za koju je rekao da ni vlata pakla neće nadvladati. I te reči se ostvaruju od tada danas.